Prema ruskom ministarstvu odbrane, kao rezultat dejstva trupa u pravcu Harkov, oružane snage Ukrajine izgubile su više od 200 vojnika, a u reonu naselja Lozovoje 46. aeromobilna brigada je pogođena, pokušavajući da tajno forsira reku Ingulec. Gubici su u ovom slučaju iznosili više od 130 boraca i 10 komada vojne opreme. Usled vazdušnih udara na položaje 107. bataljona 63. mehanizovane brigade ukrajinskih trupa u Nikolajevskoj oblasti uništeno je 40% ljudstva, prenosi Telegram kanal ruskog vojnog resora. U oblasti Harkova, tokom napada na tačku razmeštaja 14. mehanizovane brigade ukrajinskih trupa, uništeno je 100 nacionalista, 3 borbena vozila MLRS Grad, kao i više od 10 vozila i oklopnih vozila. Tokom dana uništeno je 6 skladišta naoružanja i municije ukrajinskih trupa u Donjeckoj Narodnoj Republici, Nikolajevskoj i Hersonskoj oblasti. U rejonu sela Malinovka oboren je avion MiG-29 oružanih snaga Ukrajine i uništeno je 7 dronova.